koji je u nedelju ujutru rešio da dođe na stadion u Krčagovo i pogleda duel između Jedinstva Puteva i Pobede iz Beloševca, nije se pokajao ni jednog trenutka. Oko 500 gledalaca videlo je 4 gola, mnogo neiskorišćenih prilika u igri kojom se teško mogu pohvaliti i neke ekipe iz višeg ranga. Fudbaleri Jedinstva Puteva još jednom su pokazali da mnogo teže igraju na domaćem nego na gostujućem terenu, a danas su se namerili na najbolju ekipu koja je gostovala u Užicu u dosadašnjem delu prvenstva. Imali su gosti u 53. minutu prednost od 2 gola razlike, koji su na kraju domaći stigli, a santimetri su nedostajali u nadoknadi vremena da putari od minusa dođu do plusa i konačnog trijumfa. Ali idemo redom. Ristanović danas nije mogao da računa na Milivojevića, Žunića i Savića zbog kartona, pa je sastav Jedinstva Puteva izgledao ovako: Zečević, Marjanović, Luković, Janjić, Živković, Erceg, Nikitović, Marković, Arsić, Rajevac i Aleksić. Rezerve: Blagojević, Vasić, Jovanović, Mudrinić, Marić, Milovanović i Tadić. Slaviša Kovačević, trener Pobede, izveo je ekipu u sastavu Trifunović, Kilibarda, Vitomir Bubanja, Vladimir Bubanja, Opančina, Bjelanović, Stepanović, Stojanović, Nikolić, Milosavljević i Vukomanović. Na klupi su sedeli Petrović, Pričinović, Lepović, Ristić, Radojičić, Barać i Avdić. Glavni sudija današnje utakmice bio je Marijan Janković iz Petrovca na Mlavi, pomagali su mu Marko Racić, također iz Petrovca na Mlavi, i Ilija Simić iz Požarevca. Znajući da im današnja pobjeda može doneti mnogo, domaći kreću ofanzivno od samog starta, pa prvu priliku imaju već u 6. minutu. Marković je umakao odbrani Pobede, pa kad nije mogao igrač domaćih da ugrazi Trifunovića, onda su to uradili njegovi saigrači, a u nastavku akcije još jedna gužva pred golom golmana gostiju. Da nisu došli u Užice da se brane, pokazala je situacija iz 11. minuta, kada jedan od najboljih igrača gostujuće ekipe, Milosavljević, odlično šutira za malo preko gola. Ponovo su gosti zapretili, ovoga puta preko istog igrača, ali i slobodnog udarca. Zečević siguran. Izvanrednu priliku da dovede svoju ekipu u vođstvo imali su domaći u 29. minutu, kada je Marković izašao oči u oči sa Trifunovićem i umjesto da plasira loptu u gol, on je šalje 3 gola iznad gola. 3 minuta kasnije, Erceg i Aleksić razmenjuju dobar pas, ali Trifunović pokazuje zbog čega je njegova ekipa primila najmanje golova u ligi. Kazna za promašaj je usledila i u 31. minutu, kada je Živković nepotrebno oborio Bjelanovića u svom 16-tercu, a nesigurni sudija Janković opravdano pokazao na belu tačku. Odgovornost na sebe preuzeo je Vladimir Bumanja, čiji udarac ne bi odbranila ni 2 golmana. Od tog trenutka polako je nervoza počela da se uvlači u redove domaćih, koji su i pored toga preko Ercega u 37. minutu imali odličnu priliku za izjednačenje. Sve je četvorka putara odlično uradila, ali Trifunović još jednom odlično reaguje i lopta odlazi u korner. Pokušao je i Nikitović na samom kraju prvog poluvremena i slobodnog udarca, a lopta završava u rukama golmana Pobede. Na samom startu drugog poluvremena, tačnije u 49. minutu, Marjanović je dobio loptu od Ercega, ali nije bio precizan. 4 minuta kasnije, domaći imaju priliku za izjednačenje, kada se stvorila velika gužva ispred protivničkog gola, ali sevnula je kontra gostiju, koju efektno završava definitivno najbolji pojedinac Pobede, Milosavljević. 53. minut, 0-2. Ristanović odmah reaguje izmenama, pa u igru ulaze Jovanović, Milovanović i Mudrinić. U tim trenucima putari su igrali sa 4 napadača u želji da što pre postignu pogodak. U odbrani Jedinstva Puteva ostali su samo Jovanović i Živković, tako da se otvarao veliki prostor za kontranapade gostiju. U takvoj igri veoma lako gosti su mogli do 3. gola, kada je Bjelanović uradio sve kako treba, osim završnog udarca. Domaći su smanjili u 65. minutu. Opančinu je lopta pogodila u ruku, a opet se mora reći, nesigurni sudija Janković pokazuje na belu tačku. Loptu uzima najiskusniji Mudrinić i Trifunovića šalje desno, loptu levo, za nadu u preokret. Kakav je majstor fudbala, Mudrinić pokazuje i u 69. minutu, kada izvanredno šutira za malo pored gola.
Kakav je utisak Milosavljević ostavio na užičku publiku, pokazuje i detalj kada izlazu iz igre, a na teren umjesto njega ulazi Barać. Gosti su se nesvesno povukli ispred svog gola i branili stečenu prednost. Janković je pokazao 5 minuta nadoknade i svirao prekršaj nad Milovanovićem na 25 metara od gola Trifunovića. Opet je loptu uzeo Mudrinić i postigao gol za TV Špice. Posljednju priliku na utakmici imali su užički romantičari kada je Marjanović, dobro proigran od Mudrinića, možda mogao i da primi loptu. Odigra je slobodno Marsiću na drugoj stativi, ali se on odlučio da šutira iz prve i za malo je bio neprecizan. Sve u svemu viđen je odličan fudbal u režiji Jedinstvo puteva i pobjede u utakmici koja svojim kvalitetom vraća publiku na stadione. Bilo je izuzetno dobre igre i od strane ekipe Jedinstva i od strane nas. Prava takmičarska utakmica sa puno jakog ritma gdje su igrači maksimalno potrošili da bi došli do ovog rezultata do kog su došli. Pričam prvenstveno sa svoje strane. Dovoljno dobro poznamo ekipu Jedinstva, ekipa koja je prva na tabeli, koja pretenduje da uđe u viši rang. Došli smo bez imperativa pobjede, ali nismo došli ni sa belom sastavom. Stoga i sa naše strane ovako otvorena i borbena igra, gdje je bilo prilika i za nas, a po meni možda za nijansu i više za ekipu puteva da dobiju utakmicu. Čestitam Peđi njegovoj ekipi na fair i korektnom odnosu u igri i želim im da uđu u više rang takmičenja. Jer u utakmici koju gledano nismo mi stvorili više izglednih šansi za gol, a opet nismo došli do pobjede, a kad sve se pogleda na kraju, vjerojatno je taj rezultat i realan. Imali smo dosta dobrih prilika u prvom polovremenu, pre vodećeg gola pobjede, nismo to iskoristili, bili smo kažnjeni i probali smo da se vratimo, znači u drugom polovremenu, brzo smo htjeli da se vratimo u igru, međutim iz te jedne isto kontre smo primili drugi gol i faktički već bili izgubljeni u ovoj utakmici. Uspjeli smo nekih zadnjih 20 minuta da anuliramo tu prednost, možda smo mogli nakrije da pobjedimo, ali ipak smo zadovoljni sa ovim bodom. I dalje ostajemo na prvom mjestu sa vjerovatno jednim bodom prednosti, vidjet ćemo danas šta će raditi Mačva, tako da nam i dalje predstoji jedna velika borba za prvo mjesto. Imamo tu svojih problema u klubu, personalnih, oko igračkog kadra, da imamo dosta povređenih, dosta igrača s kartonima, ali to su već naši problemi, a srca čestitam ekipi pobjede na jednoj dobroj utakmici i želim im sve najbolje u nastupu prvenstva. Jedinstvo putevi po drugi put za redom ostaju bez celog plena na domaćem terenu. Ako se uzme u obzir da su do pred sam kraj jurili minus, onda je ovaj bod veliki kao kuća. U narednom kolu očekuje ih još jedno teško gostovanje u Požegi protiv Sloge, koja se grčevito bori za opstanak. Iz Užica, Agencija Zoom. NC Menci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Peg Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. NC Menci na novoj lokaciji, tržni centar Plaza, prvi sprat. Posjetite nas. U prvenstvu zonskog stepena takmičenja u grupi Morava odigrane su utakmice 22. kola. Sa minimalnih 1:0 Grbička Sloboda je savladala Prijevor, dok je u susretu lokalnih rivala u Cerovcu Partizan pobedio Šumadiju 1903 sa 2:1. Vrednu pobedu ostvarili su i fudbaleri Grošničke Vodejaže, koji su na svom terenu savladali Mokru Goru sa 3:0. Utakmicama prvog kola sutra će početi takmičenje u mini ligi u kojoj će nastupiti 4 prvoplasirane ekipe sa kraja takmičenja u prvoj futsal ligi Srbije.
Na startu Ekonomac koji će u odbranu titule krenuti sa prve pozicije, prve dve utakmice igraće na parketu Hale Jezero. Rival u sutrašnjem meču koji će se igrati od 20 časova bit će Niški Kopernikus, koga su Kragujevčani u ovoj sezoni savladali dva puta u borbama za bodove, a triumf su izvojevali i u četvrtfinalnom susretu Kupa Srbije. Jasno da je i sada aktualni šampion Srbije apsolutni favorit, a trener Ivan Božović može da računa na sve igrače. Utakmica sa timom iz Niša je u svakom slučaju generalna provera pred duel sa Marbo Intermecom u petak, koji će dati mnoge odgovore po pitanju konačnog ishoda sezone. Ljubitelji pucala, susret između Ekonomca i Kopernikusa moći će da direktno posmatraju i putem interneta na adresi www.ipsport.net. Želimo pobedu, da odbranimo titulu prvaka Srbije. I zato svim srcem za Ekonomac, za sve nas i Kragujevac. Derbi srpskog futsala. Ekonomac Kragujevac, Marbo Intermezzo Beograd. Meč u kojem se odlučuje o šampionskoj tituli. Petak, 27. april od 19 časova u Hali Jezero. Ulaz slobodan za još jednu noć šampionskog slavlja. Na teren će sutra i rukometašice Radničkog Lepenice KG, koje će se u meču 20. kola Superlige Srbije sastati sa ekipom Jagodine. Igraće se u Hali Jezero sa početkom u 17 časova i 30 minuta. Biće to duel drugoplasiranog gostujućeg i trećeplasiranog domaćeg tima. Jagodina je što se tiče plasmana tabeli u prednosti, ali su u prvom delu prvenstva Kragujevčanke uspele da kao gošće ostvare pobedu. Nevolja za Radnički Lepenicu KG je ta što zbog povrede do kraja sezone neće moći da računa na jednu od najboljih igračica Ivu Pokrajec, dok su sve ostale spremne za predstojeći meč.